Sinoć je u Eliti organizovano izbacivanje takmičara sa najmanjim brojem glasova publike. Nominovani učesnici bili su Nenad Aleksiša, Milena Kačavenda, Marko Zec, Mateja Stanković i Petar Ilić. Voditelj Darko Tanasijević objasnio je nominovanima pravila igrice koje će pobedniku duplirati glasove. U igrici je pobedila Milena Kačavenda. Zbog najmanjeg broja vaših glasova, elitu je napustio Petar Ilić. 47% glasova ima Milena Kačavenda, 41% glasova ima Nenad Aleksiša, zatim 9% ima Marko Zec, 2% ima Mateja i Petar Ilić napušta elitu. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.